Aktivnostima koje su već postale tradicionalne, obeležen je Dan škole u gimnaziji Svetozar Marković prvog vikenda u oktobru. Pored sportskih aktivnosti i takmičenja u šahu i kompjuterskim igrama, svoju kreativnost učenici su mogli da iskažu na takmičenju u body paintingu, kvizovima i mozgalicama. Priređen je i koncert učenika koji se bave muzikom i koji su izvodili dela klasične muzike kao i tamburaške numere. Ono što je trenutno u toku jesu pripreme za tradicionalno oslikavanje tradicionalno takmičenje u oslikavanju tela, body painting, u organizaciji profesora engleskog jezika. Posle toga imamo sportske aktivnosti, trčanje u džakovima, pikado, odbojka mix, ekipe, učenička protiv profesorske mix ekipe. Potom takmičenje Counter Strike, na mađarskom jeziku je čak ove godine organizovano i takmičenje u kvizu opšte kulture. Zatim imamo mozgalice u organizaciji pedagoga Branke Josimov, koja svake godine pokušava što veći broj učenika da privuče na te svoje društvene igre. Prošle godine je imala potragu za blagom, što je bilo izuzetno posećeno, i kao kruna obeležavanja dana škole, ovo je četvrti put da će se održati koncert u 5 do 12 u organizaciji profesora fizike Mirka Kiseličkog. Trudimo se od vannastavnih aktivnosti, ove godine imamo dve dramske sekcije na srpskom jeziku, dve dramske sekcije na engleskom jeziku, potom imamo lingvističku sekciju, debatni klub na sva tri nastavna jezika, geografsku sekciju, hor. Međutim, ovaj koncert nije sekcija, u pitanju su mladi ljudi voljni da pred širim auditorijumom pokažu svoje muzičko umeće.